Program razvoja regionalne turističke ponude Šumadije i Pomoravlja je druga faza projekta podrška konkurentnosti i razvoj turizma u centralnoj Srbiji, Šumadiji i Pomoravlju. Radi se o kraju koji ima jake potencijale za razvoj turizma, ali su oni nedovoljno iskorišćeni. Suština je i nastavak rada na formiranju destinacijske menadžment organizacije Šumadije i Pomoravlja. U ovom trenutku destinacijska menadžment organizacija je formirana kao ogranak regionalne razvojne agencije. Sve lokalne samouprave i lokalne turističke organizacije su prepoznale neophodnost da se na jedan sada već mnogo formalniji način udruže oko zajedničkih aktivnosti. Veliko je zadovoljstvo što će Šumadije i Pomoravlje uskoro veoma brzo dobiti destinacijsku menadžment organizaciju, regionalnu, koja bi trebalo na najbolji način da obuhvati, prezentira i predstavi sve ono najbolje čime raspolaže u turističkom i svakom drugom smislu regija Šumadije i Pomoravlja. Pri tome je veoma važno da će ova organizacija biti osnovana na principima na kojima se te organizacije osnivaju svuda u svetu, a to je kombinacija delovanja javnog i privatnog sektora, države i privrede, oličena pre svega države kroz turističke organizacije. Projekat je finansirala Evropska unija i Nemačko savezno ministarstvo za ekonomski razvoj i saradnju, a sprovela Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIS. Za nas je jako važno da pored ove organizacije mi podržimo i generalno razvoj ovoga kraja i na neke druge načine, tako da sam projekat pored saradnje sa regionalnom razvojnom agencijom radimo i neke druge stvari, tako da će u skorije vreme da krene i obnova Kraljeve vinarije, odnosno krova Kraljeve vinarije, koja zaista predstavlja ne samo bitno kulturno-istorijsko blago naše zemlje, već isto tako i značajan turistički potencijal. Sarađujemo i sa Udruženjem vinara Šumadije, tako što promovišemo lokalne vinarije, promovišemo njihovu ponudu i pokušavamo i taj privredni segment da osnažimo što je više moguće. U okviru projekta napravljen je portal Srce Srbije koji će se razvijati u narednom periodu, a urađena su i dva međuopštinska programa razvoja i promocije turizma Topola Aranđelovac i Ćuprija Paraćin. Organizovani su i dani otvorene šumadijske kuhinje gde je predstavljena gastronomska ponuda ovog kraja koji će u budućnosti postati tradicionalni.